Banka Poštanska štedionica je objavila da je počela isplata od 100 evra penzionerima. Od danas naši stariji sugrađani imaju pravo da podignu 100 evra od države, a to je moguće do 18 časova. Redovi su počeli da se formiraju već u 6 ujutru, a oni koji su došli među prvima dobili su i jutarnju kafu, piše RTS. Banke su otvorile vrata u 8 i radiće sve do 18, a svih 185 ekspozitura Poštanske štedionice na raspolaganju. Onima koji penziju primaju na kućnu adresu, ova pomoć neće stići na taj način, već im je automatski otvoren namenski račun u banci Poštanska štedionica, bez ikakvih troškova. Novac mogu da podignu u najbližoj pošti ili ekspozituri te banke. Pored penzionera i korisnici socijalne pomoći automatski dobijaju ovu pomoć. Oni će pomoć primiti putem Poštanske štedionice i ta isplata je, kako je najavljeno, predviđena za četvrtak 21. maj. Ministar financija Siniša Mali rekao je da je penzionerima isplaćeno 100 evra u dinarskoj protivvrednosti, to jest 11.759,40 dinara. Precizirao je da će jednokratna pomoć u narednim danima biti isplaćena i drugim penzionerima koji imaju otvorene tekuće račune u poslovnim bankama.